120 sekundi. Televizija Banat. Poštovani gledalci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać. Ovo su vesti za 28. marta. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu objavio je konkurs za dodelu sredstava za podršku mladima u ruralnim područjima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine u 2019. godini. Cilj ovog konkursa jeste demografska obnova ruralnih područja autonomne pokrajine Vojvodine radi posticanja ostanka mladih u ruralnim područjima, odnosno njihovog povratka iz gradova. Predmet konkursa je podrška novim generacijama mladih poljoprivrednih proizvođača, njihovom razvoju i unapređivanju kroz posticanje investicija u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, posticanje prerade na gazdinstvu kao i posticanje osnivanja malih pivara. Konkurs je otvoren do 22. aprila. Još jedna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine i Crvenog krsta Vršac održat će se sutra od 9 do 12 časova. U kongresnoj dvorani Centra Milenijum očekuju vas novi bioskopski hitovi. U petak od 16 časova prikazivaće se animirani sinhronizovani 3D film Korgi, Kraljevski pas velikog srca, a od 18 i od 20:30 film Balkanska međa. Udruženje muzičara Vršca Saks u subotu 30. marta sa početkom od 19 časova u Kongresnom muzičkoj dvorani Centra Milenijum organizuje četvrti dečiji festival Pevajmo srce. Festival Pevajmo srcem je takmičarskog tipa i na njemu učestvuju deca sa teritorije opštine Vršac uzrasta od 5 do 13 godina. Na festivalu se peva isključivo dečije zabavne pesme. Sutra od 9 do 13 sati u Šušari će bez struje ostati Banatska ulica od ulaza u selo do Obilićeve, ulice Petefi Šandora i Obilićeva, dok će od 11 do 13 sati bez struje biti Šušara, vikend naselje Uljmanski vinogradi i šumsko gazdinstvo Kor. U petak tokom dana sunčano, vetar slab i umeren, u Vojvodini povremeno jak severni jutarnja, temperatura od minus 5 do 4 i najviša dnevno 14 do 17, u Vršcu sutra do 16 stepeni. Pratili se 120 sekundi, hvala vam pažnju. 120 sekundi. Televizija Banat.